Na cestama u Republici Hrvatskoj godišnje pogine više od 400 osoba. Da bi se taj broj smanjio, Oryx Asistencija omogućila vam je uslugu Putni anđeo. To je aplikacija koja pretvara vaš pametni telefon u alat koji spašava živote vozačima i putnicima. Putni anđeo prati korisnika dok vozi automobil, te na temelju promjene brzine, buke u vozilu i drugih parametara, detektira prometnu nezgodu i samostalno šalje poziv našem dežurnom kontakt centru. Dežurni centar aktivan je 24 sata dnevno cijele godine i nakon detektirane prometne nezgode šalje poziv hitnim službama, dajući im sve potrebne informacije da bi vam pomogli, točnu GPS lokaciju i podatke o sudaru i vozaču. Kada se dogodi prometna nezgoda, svaka minuta je bitna. Zbrinjavanje unesrećenih unutar zlatnoga sata uvelike povećava šanse za preživljavanje. Uz putnog anđela manje će se brinuti i vaši bližnji. Vožnju možete podijeliti s osobom po svom izboru. Vaše putovanje ona može pratiti na digitalnoj karti, putem e-maila ili SMS-a. U nesreći više niste sami. Uz vas je Putni anđeo, aplikacija koja spašava život. A tko tebi čuva leđa?